Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Sinoć nešto pre ponoći na autoputu Beograd-Novi Sad poginuo je pešak Milivoje Gajić iz Nove Pazove. Kako nezvanično saznajemo, nesreća se dogodila kod isključenja za Staru Pazovu. Njega je udario automobil koji se kretao iz pravca Beograda ka Novom Sadu. Tačnije okolnosti nesreće nisu poznate, a informaciju o nesreći potvrdio je i predsjednički kandidat vladajuće koalicije Aleksandar Vučić na mitingu u Novom Sadu, koji je rekao da je sinoć poginuo aktivista Srpske napredne stranke lepeći plakate. Na parijskom aerodromu Orli danas je ubijen muškarac koji je oteo pušku vojniku na jednom terminalu, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. On je prethodno ranio policajca, a zatim pobegao u jednu prodavnicu, nakon čega su ga bezbednosne snage ubile, rekao je portparol policije, dodajući da u incidentu niko nije povređen. Reč je o radikalizovanom muslimanu od ranije poznatom policiji i obaveštajnim službama, potvrdio je francuski ministar unutrašnjih poslova Bruno Leroux. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić opozvao je Mirka Jelića sa mesta ambasadora u Vatikanu. Objavljeno je u najnovijem službenom glasniku. Tomislav Nikolić je ukaz o opozivu potpisao 14. marta. Jelić je za ambasadora u Vatikanu postavljen 9. novembra 2012. Na glasačkom listiću na predsjedničkim izborima 2. aprila pod brojem 1 biće Saša Janković, kojeg je predložila grupa građana za Srbiju bez straha. Odlučeno je u petak uveče žrebom na sednici Republičke izborne komisije u Skupštini Srbije. Drugi na glasačkom listiću biće Vuk Jeremić, kojeg je predložila grupa građana Moramo bolje. Treći Miroslav Parović ispred Narodnog slobodarskog pokreta. Četvrti Saša Radulović, kandidat pokreta Dosta je bilo, a peti Luka Maksimović, kandidat grupe građana Ljubiša Preletačević Beli, Beli samo jako. Aleksandar Vučić, kandidat vladajuće koalicije, biće pod brojem 6, pod brojem 7 na listiću će biti Boško Obradović, kandidat pokreta Dveri, osmi će biti Vojislav Šešelj, kandidat Srpske radikalne stranke, pod brojem 9 Aleksandar Popović, kandidat Demokratske stranke Srbije. Na 10. mestu je Milan Stamatović ispred grupe građana za zdraviju Srbiju i na posljednjem 11. mestu je Nenad Čanak, kandidat Lige socijaldemokrata Vojvodine. U prva dva mjeseca ove godine inspekcija rada imala je 7870 nadzora i pronašla 2870 radnika koji su radili neprijavljeni na crno, rekao je ministar za rad Aleksandar Vulin. On je tokom obilaska gradilišta hotela Hilton u Beogradu rekao da je na osnovu rešenja inspektora rada prijavljeno 2560 radnika. U martu mesecu posebnu pažnju smo obratili na građevinski sektor i na građevinsku industriju. Na teritoriji cele Srbije kontrolisano je 373 poslodavaca i ono što je zabrinjavajuće, kod 192 poslodavaca pronađeni su radnici koji rade na crno, rekao je ministar. Precizirao je da je u martovskim kontrolama pronađeno 612 radnika koji rade na crno. U Srbiji 20% najbogatijih ima na raspolaganju 9 puta više novca od 20% najsiromašnijih i po tom pokazatelju nejednakost u Srbiji izraženija je nego u bilo kojoj članici Evropske unije, gde je taj odnos 5,2 puta, pokazao je novi izveštaj Evropskog statističkog zavoda Eurostat. Od zemalja obuhvaćenih izveštajem Srbija ima najveću nejednakost po raspoloživom prihodu, odnosno prihodu umanjenom za poreze i slična davanja koji se može trošiti ili štedeti, a sledi Turska sa razlikom od 8,7 puta, dok je u Evropskoj uniji situacija najnepovoljnija u Rumuniji, gde je ovaj odnos 8,3. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove sutra će na svom parketu igrati drugu utakmicu četvrtfinala play-offa za titulu prvaka Srbije. Prvi meč u Kraljevu dobilo je Jedinstvo sa 3-2. U polufinale će ekipa koja prva stigne do dve pobede, tako da ako sutra pobedi Ribnica, 23. marta sledi takozvana majstorica. Sutra će se ova dva tima sastati u hali u ulici Branka Radičevića, a utakmica počinje u 19 časova. U drugoj utakmici četvrtfinala play-offa za prvaka Srbije
Srbije, odbojkašice jedinstva iz Stare Pazove, sastaće se sutra u Subotici sa Spartakom. U prvoj utakmici Staropazovčanke su pobedile sa 3-0, pa ukoliko i sutra pobede, plasiraće se u polufinal. Košarkaši Dunava i Starih Vanovaca sutra će igrati u 21. kolu Mozart Košarkaške lige Srbije u Beogradu protiv OKK Beograda. Dunav se pred ovu utakmicu nalazi na 8. mestu na tabeli sa 31 bodom. Poslednji dan zime biće oblačan sa padavinama, temperatura do 16 stepeni. Naredne nedelje, proleće koje stiže u ponedeljak u 11 časova i 19 minuta, donosi lepo i sunčano vreme i više dnevne temperature. U vestima toliko, vama hvala na pažnji i prijatno uz naš program.